Sonja Savić, rođena je 17. juna 1961. godine u Užicu, međutim Beograd postaje njen dom i već 1977. dolazi njen prvi film, Leptirov oblak, Zdravka Randića. Ali pravi prasak nastaje 1985. sa filmom Život je lep Gordana Mihića, kada dobije nagradu za najbolju glumicu u Veneciji. Iste godine, u filmu Kako je propao rock'n'roll, Sonja postaje simbol buntovne Jugoslavije. Publika poludi, kritičari je proglašavaju za lice nove generacije. Ona je devojka koja ne kleči pred sistemom. Odbija lake role, živi na Dorćolu i bira autentičnost umjesto slave. Kontroverze počinju ranije nego što se čini. Dok kolege potpisuju megalomanske ugovore za reklame i lake uloge, Sonja 1988. snima film Urnebesna tragedija, film koji žestoko ismeva jugoslovensku birokratiju. RTS ga emituje sa kašnjenjem, a za Sonju se šapuće da je previše problematična. Kritičari je obožavaju, ali estradni svet je gleda koso, previše buntovna, neće se ukrotiti. Ona nastavlja svojim putem, odbija komercijalne projekte, živi od onoga što dobije. Onda 1990. dolazi prelomna tačka, njena najveća i jedina ljubav sa kojim je maštala o deci, Vlajko Lalić, džez muzičar, utopio se na jedrenju kad ga je zahvatila oluja. Otkako je on otišao iz mog života, kada sam imala 29 godina, sebe smatram udovicom, govorila je Sonja. Tada nestaje sa scene na skoro 5 godina. Rat počinje, Jugoslavija se raspada na komade, ali ona ostaje u Beogradu koji gori pod sankcijama. Dok drugi glumci beže u inostranstvo ili se prodaju novom sistemu, Sonja bira podzemlje. Godine 1993. iz pepela se rađa Supernaut. Zajedno sa Srđanom Markovićem Điletom osniva bend koji postaje glas Beograda pod Miloševićem. Album Budućnost sada nije samo muzika, to je manifest psihodeličnog panka protiv režima. Tada Sonja viče o slobodi, dok drugi muzičari ćute ili pevaju za estradu. 2000. godine estradne dive slave megahitove, a Sonja je senka bivše slave. 2007. dobija ponudu za film Gorana Markovića 2 i govori neću da budem dekoracija. Živi u malom stanu u Korsulinoj ulici na Vračaru, bez nameštaja, financije na dnu. U posljednjem intervjuu, samo 2 meseca pre smrti govori, samoća je cena moje slobode. Kolege iz filma. Tišina. Nema poziva za pomoć. Septembra 2008. 47-godišnju Sonju Savić pronalaze mrtvu na podu. Obdukcija je jasna, predoziranje nedozvoljenim supstancama. Nema oproštajne poruke, nema hollywoodske drame. Sahranjena je u Donjoj Gorevici kod Užica, a na posljednjem ispraćaju samo porodica i šačica komšija. Nijedan glumac, nijedan muzičar iz Beograda. Niko nije došao da se oprosti od žene koja je dala sve za umetnost. Sonja Savić nije bila samo glumica, bila je prkos koju Jugoslavija nije podnela, a Nova Srbija nije htela da vidi. Ostala je na margini ne zato što je pala, već zato što je odabrala istinu umjesto lažnog sjaja estrade. Njena priča nije samo o kraju. Ona čeka da je se setimo, da je vratimo iz zaborava.